kolege, dobar dan. Danas je u zvaničnoj poseti Brčkog distriktu boravio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Na početku će vam domaćin gradonačelnik Siniša Milić reći više o tom sastanku. Izvolite. Hvala Slavice, dobar dan svima. Pa evo ja želim da prije svega izrazim zadovoljstvo zbog posete predsjednika Republike Srpske, prve zvanične posjete novim vlastima u distriktu Brčko. Na ovaj način Republika Srpska je i demonstrirala svoju privrženost, dakle, i distriktu Brčko i nastavila da pruža zaista jednu konstruktivnu podršku distriktu Brčko i u proteklom periodu, a evo i u buduće. Dakle, mi smo razgovarali o aktualnoj situaciji u distriktu Brčko gdje smo zajednički konstatovali da je situacija u Brčkom stabilna i da se Brčko kreće u pravcu konstatacije da ovdje zaista institucije distrikta Brčko funkcionišu na najbolji mogući način. Republika Srpska, kao i do sada, će podržavati distrikt Brčko, posebno, naravno, vodeći računa i o interesima državljana Republike Srpske, ali i o svim građanima distrikta Brčko. Distrikt Brčko je svakako strateško mjesto i za Republiku Srpsku, a sam distrikt Brčko je u svojoj opštoj politici za ovaj mandatni period naveo kao jedan od prioriteta saradnju sa entitetima, podrazumijevajući dakle da će sa u toj saradnji štititi svoju poziciju, ali i priznajući legitimne interese koje entiteti imaju na prostoru distrikta Brčko i u skladu sa arbitražnom odlukom. Također bilo je govora i o nizu projekata infrastrukturnih od zajedničkog interesa, da tako kažem, gdje smo evo konstatovali da Brčko distrikt da je zainteresovan da se uključi u izgradnju, odnosno za gasifikaciju na području distrikta Brčko. To je projekat na kome Republika Srpska već uveliko radi. Brčko bi trebalo da bude tranzitno područje za taj gasovod, ali i da izgradi svoju vlastitu ovdje mrežu, da gasificira praktički ovo područje. Također bilo je riječi i o izgradnji autoputa, dionice autoputa kroz Brčko. Konstatovali smo da je taj projekat od velikog strateškog interesa i za Brčko, kao i za Republiku Srpsku. Postojeća obilaznica koja se gradi, uklapa se i uskladuje se prostorno-planskom dokumentacijom i može predstavljati, odnosno predstavlja tu buduću trasu obilaznice uz naravno određene tehničke korekcije, o čemu će biti riječi u narednom periodu. Izražavam zadovoljstvo činjenicom da sam danas ovdje imao priliku da razgovaram sa gradonačelnikom, zamjenikom i predsjednikom Skupštine o ovim temama. Sastanak smo upravo završili. Teme su zajedničke, odnose se na zajedničku brigu o tome da stabilnost politička i ekonomska, socijalna ovdje u Brčkom distriktu bude dobra. Informisan sam o funkcionisanju vlasti, institucija vlasti. Činjenica je da to funkcioniše i da se neki problemi koji su u prošlosti bili očekuju da se budu uspješno riješeni, kao što je usvajanje budžeta. U svakom slučaju, Brčko distrikt je po definiciji zajedničko vlasništvo dva entiteta i u tom pogledu Republika Srpska naravno ima i svoje pravo i obavezu, i ustavno pravo i obavezu i međunarodno pravo da se brine i razgovara o Brčkom distriktu svim zajedničkim pitanjima. I drago mi je, moram da istaknem, da Brčko distrikt na projektima koji su interesni za nas s nama koordinira i uspješan rad. Prije svega projekat izgradnje autoputa koji treba da poveže Banja Luku i Bijeljinu nezaobilazno prolazi kroz Brčko distrikt i meni je drago što smo danas potvrdili činjenicu da dio toga komunikacijske trase koje prolazi ovdje je dio interesa i vlasti Brčkog distrikta i da će obilaznica koja se gradi, koja je bilo nekih problema, evo ponovo uspostavljena određena dinamika i da će to se kretiti na najbolji mogući način. U svakom slučaju, izgradnja gasovoda, kao što znate, veoma jednom intenzivnom periodu kada je razgovor bio u Južnom toku, Republika Srpska je bila integrisana u tu vrstu priče oko Južnog toka, sa zastojem na tom projektu, stalo se i ovdje aktivnosti. Sada mogu da kažem da smo rehabilitovali ponovo te razgovore i da ima određeni pomak u tom pogledu i treba da ponovo reafirmišemo one iste dogovore, iste projekte i Republika Srpska zajedno sa Brčkom distriktom na prostoru tranzita kroz tog gasovoda, kroz Brčko distrikt, želi da dogovori uslove sa vlastima Brčko distrikta, a isto tako u tom dijelu da Brčko distrikt samostalno, autonomno
sekundarnu distribuciju obezbedi za svoje potrebe. To znači da bi bila jedna plinska stanica ovde na prostoru Brčkog distrikta koja bi omogućila da za potrošače u Brčkog distriktu se obezbedi dovoljna količina, da se planira i obezbedi dovoljna količina gasa. Dakle, to je jedan od projekata koji ćemo mi u Republici Srpskoj veoma brzo značajno aktivirati i imamo potrebu, jer i rafinerija nafte u Brodu mora da se prebaci na gas kako bi se izbjeglo zagađenje, zašto postoje određeni prigovor, prije svega iz Hrvatske. I u tom pogledu, to naravno nije dokazano i to stalno iznova opterećuje i medije i javnu scenu, u svakom slučaju, mi ćemo vjerovati, što se tiče, ako sam već pomenuo, rafinerije, vjerovatno je određenom konekcijom gasovoda iz Hrvatske samo do Broda, to pitanje riješiti promptno, ali istog trenutka kad mi dovedemo gasovod, do tog momenta to se kači na gasovodnu mrežu Republike Srpske.